Poštovani gledalci Koperniku s radio televizije u Šidu, danas u našem studiju govorimo na temu Sremske privredne komore, ove asocijacije privrednika u našem regionu, a tim povodom naš gost je Predrag Mujkić, direktor komore. Dobar dan i dobrodošli. Hvala, puno bolje vas našli, pozdrav za vas i vaše gledalce. Rekli smo evo da ćemo danas govoriti na temu Sremske privredne komore, pa da našim gledaocima malo više približimo iz razloga što je u nekom proteklom periodu došlo do određenih promjena u načinu rada i funkcionisanja. Šta je evo privredna komora, tačnije privredna komora Sremskog upravnog okruga, šta je ona danas? Naime, 2017. godine je došlo do kompletne transformacije komorskog sistema. To podrazumeva da su sve regionalne komore došle pod patronat Privredne komore Srbije i danas mi nastupamo kao jedan jedinstveni komorski sistem koji posluje na teritoriji cele Republike Srbije. Šta reći u tom načinu rada, šta se promijenilo na onaj prethodni period? Po odnosu na onaj prethodni period jednostavno imamo bolju komunikaciju, imamo bolju dostupnost preduzećima, imamo mogućnost da učinimo više za privredu. Ja sad trenutno govorim o privredi Sremskog upravnog okruga, na taj način što imamo bolju prohodnost ka donosiocima odluka, ka donosiocima propisa i svih ostalih zakonodavnih akata. Na taj način možemo da olakšamo i da poboljšamo privredni uslov, odnosno privredni ambijent u kome posluju naši privrednici. Kad govorimo eto o tim zadnjim momentima, tačnije o ovoj godini koja evo, polako je na kraju, sve ovi uslovi, ove okolnosti, šta reći, kako se privreda snašla u ovim uslovima pandemije i koronavirusa? Mogu da vam kažem da zaista ova godina, iako još nije završena, bila je zaista teška što se tiče tog nekog privredno-ekonomskog ambijenta u kome smo poslovali. Trudili smo se da svim privrednicima budemo na usluzi zaista od 0 do 24 časa. Ispratili smo sve odluke vlade, sve mere koje su sprovodili. Naši privrednici su bili upućeni, informisani kako da sprovedu određene odluke, kako da se ponašaju tokom policijskog časa, kako da dobiju određene dozvole za kretanje svojih radnika tokom policijskog časa. Šta smo zaključili? Zaista imali smo dobar monitoring i praćenje svih kompanija koje posluju na teritoriji Sremskog upravnog okruga. Došli smo do zaključka da u tom nekom prvom talasu pandemije veliki broj kompanija je u zaista velikom obimu obustavio svoje poslovanje. Da vam kažem, između negde 90 do 100% po svoje poslovanje. Druge kompanije su opet nastavile nesmetano da funkcionišu, ali to je bio jedan manji broj kompanija. Dok se slika i situacija potpunosti promenila u nazovimo drugom talasu korone koji nas je zadesio, tako da jako mali broj kompanija je bio sa visokim procentom obustave svog poslovanja, tako da možemo da kažemo da je privreda Srema fleksibilna i uspješno odreagovala na izazove koji su njoj nametnuti i prilagodila se novom načinu poslovanja i naravno primjene svih bezbednostnih i zdravstvenih mera da bi sačuvali naravno i zdravlje svojih radnika i samim tim i kontinuitet poslovanja. Da li nam to onda govori da eto kraje godine sumiraju se rezultati, da to može biti jedna ocjena, jedan zaključak kakva je ova godina bila za privredu Srema? Ova godina, što znate i sami, nije završena. Evo, ušli smo i u taj treći talas, daleko ozbiljniji od prva tri talasa. Pratimo, zaista određeni broj kompanija se povratio, vratio svoje redovno poslovanje. Neki broj kompanija je uspeo i da posluje bolje pre korona perioda, međutim sada imamo sektore koji su se našli u zaista jednom nezavidnom položaju. Mislim na hotelski sektor, turistički, odnosno ugostiteljski sektor, ali i vlada opet Republike Srbije odreagovala sa merama koje su sada ciljano usmerene na taj sektor za razliku od prvih mera koje su išle široko i obuhvatile su i mikro i mala i srednja preduzeća i velika samo sa one zaposlene koji su bili upućeni na prinudni odmor. Tako da očekujemo završetak ove godine sa dobrim rezultatima privrede, međutim 2021. nas čeka i isto će biti zaista teška godina. Nemojmo da zaboravimo da od januara 2021. godine počinje da se plaćaju porezi i doprinosi koji su bili obustavljeni tokom 2020. godine sa reprogramom.
da su moratorijumi na bankarske kredite i ostala zaduživanja po pitanju leasinga takođe počinju da se plaćaju u 2021. godini, ali ne sumnjam da će opet Vlada Republike Srbije iznedriti nove mere i naći se privredi u takvoj situaciji. Kada evo govorimo o ovoj godini, takva je kakva je, već ste rekli, a šta možemo reći za deo agrara koji je veoma bitan za region Srema? Kako se on snašao i kakvi su nam tu rezultati? Mogu da kažem da i tokom policijskog časa imali smo slobodno kretanje poljoprivrednika, da sektor poljoprivrede koji je u okviru rada jedinstvenog komorskog sistema se prati, da su sektor poljoprivrede imao najmanji zaostatak, odnosno najmanji pad u obimu proizvodnje u odnosu na sektor industrije, na sektor usluga. Naime, znamo i svi da je žetva završena, odlične rezultate imamo, ako ništa drugo, nebo nas je pogledalo, dalo je te neke optimalne uslove, možda je malo soja podbacila u određenim količinama, ali i kukuruz i suncokret i ječam, svi su zaista dali odlične rezultate, tako da sektor poljoprivrede je bio taj koji je najmanje osetio ovaj uticaj korone, a ja verujem da će to biti sektor koji će i generisati privredni rast i razvoj u 2021. godini. Vi ste, evo, možemo reći polako, već priveli kraju, privodite kraju ovu godinu. Razlog vašeg dolaska jeste i dodela ovogodišnjih nagrada. Dodelili ste nagrade za regionalni razvoj, za ove privredne lidere, a i jubilarne nagrade. Time, da kažemo, komora završava eto svoje aktivnosti u ovoj godini. Pa šta nam o tome možete reći? Znate kako, kad vi lepo kažete završetak aktivnosti, nema toga više. Jednostavno, aktivnosti su takve da nam nameću dodatne obaveze, da nema više tog nekog prekida, jednostavno imamo taj neki kontinuitet. Tako je, Komora Srbije svake godine dodeljuje nagrade. Prva nagrada jeste za doprinos regionalnom razvoju i tu su nam ispred regionalne privredne komore nagrađene tri kompanije: Healthcare iz Rume, Sika iz Šimanovaca i Luxor Tanner iz Rume. Također dodeljujemo dve nagrade za poslovnog lidera, odnosno za one osobe koje su se istakle da li primjenom novih tehnologija, da li određenog uvođenja novina ili određenim dobrim poslovnim rezultatima. I to nam je ove godine gospodin Perica Barišić i gospodin Jukić, Perica Barišić Nova budućnost Žarkovac i gospodin Jukić Momentum Sremska Mitrovica. Oni su se istakli zaista i po rezultatima i primjenim novih tehnologija. Ispred Privredne komore Srbije se također dodeljuju nagrade. Iz našeg regiona treba da izvodim Iton iz Sremske Mitrovice i gospodina Miodraga Mojića Motoplast Nova Pazova. Ali također imamo, izvinjavam se sad, i jubilarne nagrade. Da. Jednostavno, jubilarne nagrade se dodeljuju za sve kompanije koje navršavaju 20, 30 i svakih narednih 10 godina poslovanja. Tako i da sa tom prilikom smo nalazimo i danas ovdje kod vas. Zaista treba odati priznanje kompanijama koje zaista toliko dugo posluju, koje su uspjele da prebrode ne samo ove nedaće, već i one prethodne koje su se snašli. Uspjeli ste da održite broj zaposlenih, uspjeli ste da održite poslovni prihod, uspjeli ste da nastavite, imate taj neki kontinuitet poslovanja i zaista ispred Privrede Srema na tome vam se zahvaljujem. Pa u redu, evo, ja bi se zahvalio što kaže, da tako kažem, u ime svih ovih nagrađeni, a jedna od njih je i naša informativna kuća, i eto, zahvalio bi se i vama na odvojenom vremenu i razgovoru koji smo, evo, tim prigodom i upriličili uz, eto, nažalost, ono neko okupljanje koje ste očekivali da će biti, ali zbog svih ovih okolnosti mora izostati. Tako je, mi smo imali u planu da održimo svečanu sednicu parlamenta privrednika, koja obuhvata 35 najvećih kompanija u Sremu, kako po granskom, tako i po teritorijalnom principu. Znate kako ove novi trendovi nam nameću taj neki digitalni način komunikacije koji je jednostavno vertikalan. Međutim, nama treba i ta horizontalna komunikacija, između ostalog i dodela nagrade bi bio jedan od prilike za tu neku horizontalnu komunikaciju. Nažalost, zbog ovih mera i zbog same situacije u kojoj se nalazimo izostalo, ali to uopšte ne predstavlja razlog da mi ne dođemo kod vas, da vas obiđemo i da vam posvetimo zaista pažnju koju vi zaslužujete.
Hvala još jednom, eto i u ime nagrađenih, a i hvala vama što ste bili gost u našem studiju, a govorili smo, eto poštovani gledaoci Kopernikusa radio televizije, govorili smo o Sremskoj prirodnoj komori u Sremskog upravnog okruga, a naš gost je bio direktor Predrag Mujkić. Domaćin u studiju bio je Nebojša Subot.